Ovim putem želim da se zahvalim Ministarstvu za boračka pitanja ZDO kantona, vladi ZDO kantona i Ministarstvu unutrašnjih poslova, da smo napokon došli i da su odobrena sredstva za izgradnju spomen obilježja pripadnicima MUP-a ZDO kantona koji su poginuli u 92. 95. godina. I imali smo do duše problema s papirologijom, ganjali smo puni 5 godina, ali evo napokon, danas se potpisuju ugovori i nadam se da će za 3 mjeseca biti završeno i to će biti svečano otvoreno. Još jednom se zahvaljujem svima koji su u ovome učestvovali.